Job fair. Job fair. Kreiraj svoju budućnost. Job fair je sajam poslova za studente i diplomce tehničko-tehnoloških fakulteta. Projekat Job fair osmišljen je 2005. godine, kada su studenti iz lokalnih ogranaka evropskih studentskih mreža ISTEC i BEST odlučili da aktivno pomognu u sprečavanju odliva mozgova u inostranstvo, što je veoma izraženo u oblasti tehničkih nauka. Job fair pruža priliku studentima i diplomcima tehničko-tehnoloških fakulteta da dođu do željenog posla ili stručne prakse u nekoj od kompanija koje uspešno posluju u Srbiji. Istovremeno, Job fair je odlična prilika za kompanije da na efikasan način dođu do željenog kvalitetnog kadra. Tokom trajanja Job faira posetioci imaju priliku da lično razgovaraju sa predstavnicima kompanija koji učestvuju na sajmu. Takođe, studenti i diplomci do željenog posla ili stručne prakse mogu doći i putem elektronske baze CV-a. Oni svoje podatke u ovu bazu mogu ostaviti online putem internet prezentacije Job faira ili tokom sajma putem računara koji su u tu svrhu postavljeni. Na sajtu Job faira je u periodu mesec dana zabeleženo preko 12.000 posetilaca, a najviše na prvi dan sajma 2000 posetilaca. U radu IT tima je učestvovalo oko 20 ljudi, čiji su zadaci bili izrada internet prezentacije, FR i PR baze za internet potrebe organizacije ISTEC i BEST i podizanje računarske mreže na lokaciji i sajmu. U elektronskoj bazi je ostavljeno preko 2000 CV-a. Najveći broj biografija su ostavili studenti sa Aerotehničkog fakulteta, FON-a, arhitekture, građevine, više tehničke škole, saobraćajne i tehnološko-metaloškog fakulteta. Job fair 07 je bio izuzetno medijski propraćen. Ovo je samo deo štampe u kojoj se spominje treći sajam poslova. 10 dnevnih novina i više od 20 magazina. Mediji su vrlo pozitivno odreagovali na ideju u kojem je Job fair vođen, tako da smo imali dosta televizijskih i radijskih gostovanja. Naša reklama se emitovala na video bimu na Trgu Republike, na ekranima u 100 autobusa GSP-a i mnogim radijima. Promo kampanju smo proširili billboardima, plakatima, lecima, promocijom u gradu, na fakultetima, u studentskim domovima i mezama. Ovogodišnji Job fair prevazišao je prošlogodišnji na mnogo polja. Prvo, to je bilo 42 kompanije umesto prošlogodišnjih 22. Drugo, broj posetilaca je dostigao oko 4000 po nekim našim procenama. Sajam je bio vrlo zapažen, što se tiče studenta, dosta prepoznat, dosta oglašavan, kompanije su bile zadovoljne. Motivacija da se radi ovaj sajam treći put za redom je bila da se ljudi iz tehničko-tehnološke struke zadrže u ovoj zemlji. Dakle, uslov koji je postavljen kompanijama, učesnicama je bio da posao koji oni nude bude u ovoj zemlji.
Kako bi studenti i diplomci uspešno došli do željenog posla i stručne prakse, tokom Job Faira organizuju se serije stručnih predavanja sa temom unapređenja ličnih veština. Prvi put ove godine na Job Fairu organizovana je tribina pod nazivom Šta kada diplomiram, visoko obrazovanje i tržište rada. Na ovoj tribini učestvovali su profesor dr. Branko Kovačević, rektor Beogradskog univerziteta, Dragan Đukić, direktor sektora za zapošljavanje Nacionalne službe za zapošljavanje, Martina Vukasović, generalni direktor Centra za obrazovne politike, Aleksandar Milošević, product line manager kompanije Pexim Solutions, kao i Vladimir Orlić, predstavnik studenta. Na tribini se diskutovalo o problemima na koje nailaze mladi pri traženju prvog posla, kao i o smernicama za rešavanje istih. Jako smo zadovoljni što je Job Fair pre svega postao vrlo priznat i što se na neki način ističe kao brend u našoj zemlji i kao način da se ljudi i tehničko-tehnoloških struka zaposle ili nađu praksu. Globalni partner Job Faira 07 je bio Microsoft, generalni pokrovitelj bila je Coca-Cola HBC Srbija, a pokrovitelji su bili ABS Holdings, eSmart Systems, Mozart Sport i Pexim Solutions. Među prijateljima Job Faira 07 posebno mesto zauzimaju Nacionalna služba za zapošljavanje i Telenor fondacija. Jako smo zadovoljni što je kampanja ovako dobro prošla i zato što smo imali ovoliki broj posetilaca. Jedna zanimljivost vezana za ovaj sajam je da je u stvari najveći problem u organizaciji bio gde smestiti sve zainteresovane kompanije. Ono što je najbitnije, dosta studenta je zaposleno na ovogodišnjem sajmu. Ispunili smo obostrani interes kako kompanija koji traže kvalitetan stručni kadar, tako i studenta koji traže dobro zaposlenje. Posebno mi je drago i to je neko priznanje što su neki mlađi studenti prilazili i pitali ili će ovo biti sledeće godine. Job Fair 07 ne bi bio ovako uspešan da oko 100 članova studentskih udruženja ISTEK i BEST nisu pomogli organizaciji događaja.